Bivši golman BH fudbalske reprezentacije Asmir Begović godinama je držao Guinnessov rekord za gol sa najduže distance na jednoj takmičarskoj utakmici. Braneći za Stoke City, 2013. je protiv Southamptona postigao pogodak sa čak 91,9 metara. Početkom prošle godine prestigao ga je Britanac Tom King, također golman, koji je ispucavajući loptu nenadano dao gol sa čak 96 metara. Za ovaj video prikupili smo sve BH Guinnessove rekorde i saznaćemo u čemu smo to najbolji na svijetu. Još jedan član Zmajeva, Sead Kolašinac, vlasnik je Guinnessovog rekorda, doduše onog neslavnog. Kolašinac je postigao najbrži autogol na utakmici svjetskog prvenstva. Nerado se sjećamo tog juna 2014. kada je samo 2 minute i 8 sekundi nakon početka utakmice loptu ubacio u svoju mrežu. Igrali smo protiv Argentine na čuvenoj Marakani u Rio de Janeiro. Tu je još jedan fudbalski Guinnessov rekord, a drži ga SFK 2000. Radi se o Laskovoj tituli za najviše uzastupnih titula u prvoj nacionalnoj ligi za žene. Najbolji ženski BH fudbalski klub je državnu ligu osvojio čak 19 puta zaredom. Ovaj niz još nije prekinut, a ako osvoji titulu i ove sezone, oborit će ovaj sopstveni Guinnessov rekord. A najveći skup osoba istog imena na jednom mjestu desio se u julu 2017. na Kupresu. Tada se na jednom mjestu okupilo čak 2325 Ivana. Tako je ime Ivan ušlo u historiju, a naša zemlja dobila još jedan Guinnessov rekord. A sada, rekordi iz rubrike Šta Bosanci imaju protiv kokosa. Tekvondoista Edin Kajević je vlasnik Guinnessovog rekorda za najviše razbijenih kokosa laktom u jednoj minuti. Za 60 sekundi razbio ih je čak 40. Muhamed Kahrimanović, gospodin koji uskoro puni 64 godine, vlasnik je čak 26 Guinnessovih rekorda. Za najviše razbijenih kokosa u jednoj minuti, za najviše razbijenih kokosa jednom rukom sa povezom preko očiju, ali i najviše razbijenih kokosa sa jajetom u ruci. Da ne bude da imamo nešto protiv kokosa, naš šampion je oborio i rekorde za najviše razbijenih bejsbol palica i limenki piva sa sve jajetom u ruci. Za kraj, turistička organizacija Prnjavor 2014. je oborila rekord za najveću riblju čorbu na svijetu. Čitav Prnjavor tih dana jeo je riblju čorbu tešku čak 3804 kilograma.